16 ljudi je poginulo, najmanje 20 se vodi kao nestalo nakon obilnih kiša i poplava na severu Indije, saopštili su danas zvaničnici. Policijski zvaničnik rekao je da je više od 10 kući zgrada kao most i džamije oštećeno. Na akcije traganja i spasavanja uticalo loše vreme i vojska se pridružila državnim snagama za odgovor na katastrofe u oblasti Kašmir. Klizišta i poplave su uobičajene tokom indijske sezone monsuna koje traje od juna do kraja septembra i kiše su vitalne za poljoprivredu, ali često uništavaju imovine i dovodi do gubitka stotine života.